A dok se nacija budi uz razgovor sa Koluvijom, koji je optužen da je organizovao kriminalnu grupu koja je uzgajala više od tone marihuane, dok mediji javljaju o aferama Dijane Hrkalović i šefa joj Nebojše, najčuveniji narkobos Darko Šarić, već verziran u pravnim poslovima, odložio je nastavak svog postupka. Sada se odlučuje o žalbama na presudu kojom je Šarić osuđen na 15 godina zatvora, a odbrana traži izuzeće četvoro od petoro sudija. Zašto za najveće slučajeve organizovanog kriminala postupci traju istorijski bezobalno, Jasmina Dobrilović. Zbog formalnog propusta slučaj Darka Šarića vraćen je na apelacioni sud, fizički u Ustaničku, u zgradu znanu kao specijalni sud. Bez dugog zadržavanja prvog dana suđenja, koje je planirano da traje do 30. novembra. Najpoznatiji Pljevljak, osuđen na 15 godina zatvora zbog trgovine narkoticima. Danas u sudnici broj 1 kaže da je sudija Milimir Lukić pristrasan. Razlog za izuzeće četvoro od petoro sudija apelacije, kako obrazlažu advokati odbrane, je činjenica da je troje sudija već bilo u veću koje je donelo pravosnažnu presudu, a koju je zbog formalnih razloga ukinuo Vrhovni kasacioni sud. Ja sad treba da očekujem da će oni da budu fair i pošteni prema meni. Ja 8 godina ovde ležim u pritvoru. Ljudska prava za mene očigledno ne postoje. Sam sam se predao i očekivao sam fair i pošteno suđenje, a vi ste stavili 3 člana veća koji su se već izjasnili o mojoj krivici. Oni su ga osudili već 12. juna 2020. godine na maksimalnu kaznu zatvora u trajanju od 15 godina. Istih tih troje sudija danas odlučuju ponovo. Dakle, postoji sumnja u njihovu nepristrasnost. I to je razlog za izuzeće, kaže Baćović. Da se ispoštuje naše pravo na nepristrasne i nezavisne sudije, sudije koje nisu do sada učestvovali u odlukama protiv Darka Šarića. Suđenje je počelo sada već davne 2010. godine, u septembru, dok je Šarić bio u bekstvu, ali se 4 godine kasnije predao i po prvoj presudi je bio osuđen na 20 godina zatvora. Kazna mu je smanjena jer je odluku ukinula apelacija 2018. godine, kada je osuđen na 5 godina manje. Na šta novonastala situacija ukazuje? Ja bih rekla da je postupak od početka do kraja ostao vrlo jak, da je ceo slučaj vrlo jak i da imamo dokaze koje ni posle više od 10 godina odbrana, koliko god se trudila, nije uspela da obori. Dakle, imamo jedan dobar posao tužioca koji je odrađen i zbog toga mislim da ovaj predmet ipak stoji na nogama i dalje. Da je sve ovo uvod u njegovo oslobađanje, odnosno da će on ovaj posle ovog postupka verovatno dobiti neku manju kaznu koju će automatski možda pokriti ovaj osmogodišnji pritvor u kome se nalazi. Tako da bi, mislim, sve su glasnije spekulacije da je sve ovo zapravo zbog toga, da bi se on u nekom trenutku već jednom pustio, što pre pustio iz pritvora. Osim slučaja Šarić, utisak je da dugo traje sudski proces i u slučaju Predraga Koluvije, a tek nas čeka i početak suđenja grupi Veljka Belivuka. Šta je najupečatljivije kada je reč o suđenjima koja se dovode u vezu sa organizovanim kriminalom? To je da veze koje te grupe imaju u državi i, da kažem, u vrhu vlasti zapravo na kraju ostanu neispitane potpuno. U slučaju Darka Šarića, negde prva asocijacija kada je veza politike i ovog slučaja jeste ministar Ivica Dačić, koji je snimljen u jednom privatnom druženju sa Šarićevim saradnikom Rodoljubom Radulovićem i drugi ljudi iz tog ministarstva policije tadašnjeg. Ono što je najinteresantnije svakako je što se i dalje ne vidi kraj tog postupka, što taman kada smo pomislili da je slučaj pravosnažno okončan, dogodila se ta odluka Vrhovnog suda koji je uvažio zahtev za zaštitu zakonitosti i ukinuo presudu i sad naložio novo suđenje. Odnosno nov žalbeni postupak, drugostepeni, a opet sad kad je to otpočelo smo došli u situaciju da se sad opet to zaustavlja. 2 godine je prošlo od hapšenja Predraga Koluvije, vlasnika poljoprivrednog dobra Jovanjica, a presuda za neovlašćenu proizvodnju 1,6 tona kanabisa nije na vidiku. Iako su proistekle 2 optužnice tužilaštva za organizovani kriminal, gde je po prvoj otpočeo krivični postupak, druga, Jovanjica 2, mesecima tapka u mestu. Razumni rok nije neki rok koji je propisan, on je standard. I Evropski sud i naši sudovi, dakle i Ustavni sud, procenjuju da li je povređeno pravo na suđenje u razumnom roku, imajući u vidu
kolika je složenost predmeta, kakvog je značaja taj predmet za stranke u postupku, kako su se same stranke ponašale i najzad kako se ponašao sud i svi državni organi u tom postupku. A da li je u slučaju Šarić Vrhovni kasacioni sud na neki način prebacio vruć krompir u apelacioni? Tek za sada se samo zna da je nastavak suđenja zakazan za sutra. Taktike odbrane mogu biti različite dok su u pravnim okvirima. Koluvija se obraća sa malih ekrana. Šariću se podrška daje iz rodnih Pljevalja. Šta će i ko pevati u slučaju Belivuk i Miljković, još se samo nagađa. Jasmina Dobrilović, Newsmax Adria.